Pobjednik prve etape 59. biciklističke trke kroz Srbiju, koja je danas startovala iz istočnog Sarajeva, Italijan Erico Salvadore rekao je da se osjeća sjajno nakon današnje trke. Staza je mnogo teška jer postoji mnogo uzvišenja i nizbrdica. Zadnja dva kruga pred finiš pokušao sam da ubrzam i prestignem dva takmičara. Stigao sam sprintom na cilj, u dobroj sam formi. Nadam se dobrim rezultatima po završetku trke kroz Srbiju. Srebrno odličje ponio Italijan Matteo Pegoraro, a bronzanu medalju Kazahstanac Aleksandar Ovjesnikov. Sponzori su obezbijedili takmičarske majice, a pobjednik Salvador majicu je sa svojim likom u znak zahvalnosti poklonio gradonačelniku istočnog Sarajeva Nenadu Vukoviću. Pa meni je prije svega drago da čujemo prve impresije kako od tehničkih organizatora, tako i od naših gosti, da smo bili uspješni kad je u pitanju prva etapa. To je naš cilj bio, da pokažemo sposobnost istočnog Sarajeva da može biti domaćin jedne ovako velike biciklističke trke i da opet budemo dio velikih događaja. Još uvijek sabiram utiske, ono što sada možemo reći je da je sve prošlo bezbjedno. Sve čestitke gradonačelniku Vukoviću i građanima istočnog Sarajeva na odličnoj organizaciji, sve čestitke pobjednicima, ali mislim da je danas pobjedio biciklizam sport, promocija u svakom smislu istočnog Sarajeva, Republike Srpske, Srbije. Stvarno se zahvaljamo prilikom upravi Republike Srpske i gradu istočnog Sarajeva, njihovim službama što su obezbijedili da ovakva jedna veoma zahtjevna trka i krug da bude potpunosti bezbjedan. Trka koja traje do petka 2. avgusta vozit će se od istočnog Novog Sarajeva preko Jahorine, Pala, Priboja, Zlatibora, Čajetine, Mionice i Beograda do Požarevca. Biciklisti koji učestvuju u trci kroz Srbiju skupljaju bodove za odlazak na Olimpijske igre u Tokiju.